faktori koji su doveli do ubrzanja rasta građevinarstva u prethodnom periodu jesu pre svega reforma zakonodavstva građevinskog sistema, a zatim i poboljšani uslovi poslovanja, kao i postignuta i očuvana makroekonomska stabilnost. Pored toga, imali smo izuzetno visok priliv stranih direktnih investicija tokom prethodnih godina, ali i sve veća izdvajanja države za kapitalne investicije. Svi ovi faktori koji sam navela su rezultirali time da se učešće građevinarstva u brutodomaćem proizvodu udvostruči. To jest, ono je, znači, sa 3% koliko je iznosilo u 2013. godini, povećano na skoro 6% u 2020. godini. Imajući u vidu, znači, sve veći značaj i doprinos građevinarstva na rast BDP-a, bilo nam je važno da nekako pokušamo da ocenimo i njegove efekte u narednom periodu. Da bismo to uradili, krenuli smo da negde popisujemo sve velike projekte koji će se desiti i ukupno smo identifikovali 40 velikih infrastrukturnih projekata koji će se realizovati u narednih 10 godina. Procijenili smo okvirno njihovu ukupnu investicionu vrednost, a onda smo ocijenili njihovu dodatu vrednost, što je zapravo kategorija koja ulazi u obračun brutodomaćeg proizvoda. Naravno, neću vam nabrajati sad 40 projekata, samo ću spomenuti neke najbitnije koji će se desiti. Dakle, to su pre svega izgradnja Beogradskog metroa, zatim gradnja brzih pruga Beograd-Niš dalje do Skoplja, zatim Novi Sad-Subotica, brojni autoputevi koji će se graditi, onda gradnja komunalne infrastrukture u većini opština po Srbiji, a isto tako dosta projekata je vezano i za energetsku infrastrukturu. Dakle, procenjena ukupna vrednost svih ovih 40 projekata iznosi negde oko 25 milijardi evra, a dodata vrednost koju smo ocenili je 5 milijardi evra. S obzirom da nam je horizont ove analize, odnosno period realizacije projekata 10 godina, to znači da će se u proseku svake godine da ćemo imati dodatnih 500 miliona evra dodate vrednosti građevinarstva u brutodomaćem proizvodu. Dakle, upravo tih 500 miliona je ključna razlika u odnosu na stare projekcije i razlog zašto smo mi revidirali projekciju u srednjem roku na raspon od 4-5%. Što se tiče nekih ovako sumarno zaključaka i rezultata analize, dakle, pre svega, znači, učešće građevinarstva će da se poveća sa 6% koliko je trebalo da iznosi u staroj projekciji na negde oko 7% u nominalnom brutodomaćem proizvodu i tu će se zadržati duži vremenski period. Shodno tome i učešće fiksnih investicija u nominalnom brutodomaćem proizvodu će se povećati u odnosu na staru projekciju za oko 2% poena, odnosno one bi već u 2026. godini trebalo da dostignu nivo od oko 26% i da se oko tog nivoa kreću u srednjem roku. Već smo rekli, realni rast će se kretati u rasponu od 4-5%, ali ono što je možda mnogo bitnije da istaknemo jeste koliko će se povećati bruto domaći proizvod po glavi stanovnika. Dakle, on bi trebalo, prema našim procenama, sa 7.500 evra, koliko će iznositi ove godine, da poraste na 10.500 evra do 2026. godine. Takođe, već smo spomenuli da će ovi povoljni efekti rasta građevinarstva da se odraze i na druge sektore ekonomije, znači poput industrijske proizvodnje, saobraćaja, trgovine, ali naravno od turizma, ugostiteljstva i ostalih sektora.